sastanku održanom 12. januara, komisija je konstatovala da je podneto 27 predloga i 19 za priznanje i 8 predloga za diplome. Ovom prilikom komisija je donela sledeću odluku da dobitnici priznanja i diploma Sveti Sava za 2014. godinu budu. Priznanje sa zlatnikom dobili su Jasmina Pešić, vaspitač predškolske ustanove Čika Jova Zmaj, Danijela Ristić, profesor razredne nastave, osnovna škola 8. septembar, Miljana Đorđević, profesor francuskog jezika, osnovna škola Vukarađić, Slovenka Mitić, profesor elektrotehnike, tehnička škola, Zoran Jocić, nastavnik fizičkog vaspitanja, osnovna škola 8. septembar. Priznanje sa srebrenjakom dobili su Ivana Jelenković, vaspitač predškolske ustanove Čika Jova Zmaj, Danijela Kostić, profesor razredne nastave, osnovna škola Duža Radović, Marija Madić Ilić, nastavnik srpskog jezika, osnovna škola 8. septembar, Slavica Cvetković, profesor engleskog jezika i književnosti gimnazija Pirot, Pavlina Mitić, profesor razredne nastave, osnovna škola Duša Radović. Diplome dobili su Slađana Nikolić, logoped, osnovna škola Vukarđić. Tim vaspitača Udruženja Rastko, predškolska ustanova Čika Jova Zmaj. Multidisciplinarni tim, osnovna škola Vukarđić. Stručni tim za sprovođenje plana i programa tehničara mehatronike tehničke škole, aktiv nastavnika matematike, osnovna škola Sveti Sava, aktiv učitelja prvog razreda, osnovna škola 8. septembar i aktiv profesora srpskog jezika i književnosti gimnazije Pirot. Ujedno vas obaveštavamo da će se 27. januara u 12 sati na ovom mestu uručiti i priznanja nagrađene, a predsednik opštine, magistar Vladan Vasić, uručit će priznanja dobitnicima. Pozivamo nagrađene, članove Komisije za dodelu priznanja i direktore da prisustvuju Svetosavskoj svečanosti. Svim nagrađenim čestitam u svoje ime, u ime opštinske komisije.